U osnovnoj školi Vuk Karadžić u Potočcu veliki broj učenika prijavio se za učešće u karaokama, još jednoj aktivnosti koja je sprovedena u duhu obeležavanja Dana opštine Paraćin. Odredili smo da nam današnji dan povodom Dana opštine bude posvećen muzici. Ostvarit ćemo korelaciju između muzičke kulture, srpskog jezika i engleskog jezika. Učestvovat će učenici od 2. do 8. razreda. Imamo širok spektar pesama i veliki odaziv učenika i jako su zainteresovani. Deca su bila razigrana i raspevana slobodno i veselo, što je neophodno za učešće na karaokama, a i lepo su pevala, što na karaokama nije obavezno. Sve škole su na razne načine, kreativnim, sportskim i kulturnim aktivnostima, kao i svake godine, dale svoj doprinos obeležavanju Dana opštine.